Svečanim polaganjem kamena temeljca u brčanskom naselju Potočari danas je obilježen početak izgradnje zaobilaznice oko Brčkog. Ukupna dužina trase je nešto manja od 19 km, vrijednost ugovorenih poslova 28,5 miliona evra, a rok za završetak 30 mjeseci. Priča o obilaznici oko Brčkog trajala je 12 godina da bi uz kreditnu podršku Europske banke za obnovu i razvoj posao na međunarodnom javnom pozivu dobila španska firma Rubau. Izgradnja i nadzor su u nadležnosti javnog preduzeća Putevi distrikta, a stvoreni su, rečeno je, na otvaranju radova svi preduslovi za efikasnu realizaciju projektovanih poslova. Podizvođači će biti domaće firme, da sada ne navodim imena, znači pregovori su još u toku, znači očekujemo jako interesantne 3 godine i, da kažem, u velikom stilu završetak izgradnje ove obilaznice. Mislim da je to dobra stvar za sve građane, pa da kažem evo i za Bosnu i Hercegovinu, ne samo za građane Brčkog distrikta. Projekat je vrijedan 28,5 miliona eura. Čini mi se da nije bilo, čini mi se, već sam siguran u to, da nije bilo većeg projekta od nastanka distrikta od ovog projekta. Trasa obilaznice od naselja Gredice na ulasku u Brčko iz pravca Bijeljine do priključka u Goricama na magistralni put ka Banja Luci u dužini od 18,7 km izuzetno je zahtjevan projekat čija realizacija će, naglašeno je, donijeti višestruku korist. Smanjit ćemo gužve u gradu, rasteretiti saobraćaj u gradu, učiniti građanima da mogu lakše kretati se ulicama grada i mnoge druge, dakle, pogodnosti koje će učiniti sam Brčko distrikt atraktivnijim i za ulaganje, obzirom da će ova trasa biti u blizini određenih budućih industrijskih zona. Obilaznica će koštati građane distrikta 28,5 miliona evra koji su obezbijeđeni iz kredita Europske banke s rokom otplate u 15 godina i s odgodom prispijeća prve rate za 3 godine, a od prve lopate do puštanja u saobraćaj planirano je 30.